Morica Marić, izvršna direktorica Udruženja građana Don, kaže da su provalu primijetili jutros kad su došli na posao. Vrlo neprijatno iznenađenje, doživjeli smo provalu koja se desila nekad vjerovatno u toku noći jutros kada smo otvorili ulazna vrata i došli ovaj do kancelarija. Primijetili smo u jednoj kancelariji provaljen prozor i evo izvršena je provala, još uvijek je policijska istraga u toku, pa vidjet ćemo kasnije sve šta je, još i ne znamo šta je odnešeno iz kancelarije. Na licu mjesta je izvršen je uviđaj kojim je utvrđeno da je nepoznati izvršilac iz unutrašnjosti Udruženja građana Don, koje se nalazi u ulici Miloša Obrenovića, otuđio određenu količinu novca, potvrđeno je u policijskoj upravi Prijedor. Obaviješten je i tužilac okružnog tužilaštva u Prijedoru i rad na pronalasku izvršioca je u toku. Nezvanično saznajemo da je ukradeno oko 900 maraka.